Dobro večer, ja sam Boris Koračak. Pratite informativnu emisiju Kroz grad. Evo i događaje koji su obeležili prvi zimski dan. Delimična ili potpuna obustava nastave organizovana je u 12 osnovnih škola, kažu u resornom ministarstvu. U Subotici se polugodište završava regularno. Subotički školarci na raspustu od 24. decembra do 14. januara. Poljoprivrednicima isplaćena sva sredstva za subvencije za ovu godinu, tvrdi ministarka poljoprivrede. Kupovna moć u oktobru veća nego u septembru, pokazuje analiza Ministarstva trgovine. U oko 90% škola u Srbiji odvija se nastava, dok u više od polovine škola nema štrajka niti skraćenja časova, saopštilo je Ministarstvo prosvete. Delimična ili potpuna obustava nastave organizovana je u 12% škola, odnosno 212 od ukupno 1768 osnovnih i srednjih škola u Srbiji, dok u 35% škola nastavnici ili deo nastavnika zakonski štrajkuju smanjenjem trajanja časova na 30 minuta. Iz Ministarstva podsjećaju da potpuna obustava rada predstavlja kršenje prosvetnih zakona kao i zakona o štrajku, jer su škole u obavezi da obezbede minimum procese rada, odnosno časove u trajanju od 30 minuta, kao i da kršenje ovih zakona predviđa individualnu odgovornost. Prosvetni radnici počeli su štrajk 17. novembra, a od tada se u većini škola nastava odvija skraćeno. Oni zahtevaju da budu izuzeti iz smanjenja plata u javnom sektoru i da budu uvedeni platni razredi. U školama u Subotici nastava nije obustavljena i polugodište će biti regularno završeno. Ministarka poljoprivrede i zaštite životne sredine Srbije Snežana Bogosavljević-Bošković izjavila je da su poljoprivrednicima isplaćena sva sredstva za subvencije za ovu godinu, a da će naredne godine biti subvencionisane površine do 20 hektara. Sva sredstva za subvencije za 2014. godinu su isplaćena. Ovo je prvi put da je od osnivanja uprave za agrarna plaćanja ceo agrarni budžet realizovan. Mi smo kroz štednju na određenim pozicijama uspjeli da obezbedimo i dodatna sredstva koja će biti preusmerena i isplaćena poljoprivrednicima. Radi se o dugovanjima i docnjama, kazala je ona na televiziji Pink. Bogosavljević Bošković je rekla da je reč o dugovanjima koja se prenose iz godine u godinu i da je sada plan da se sva dugovanja isplate do kraja decembra. Ministarka je navela da je to rezultat ogromnog napora ministarstva i uprave za agrarna pitanja da adekvatno odgovaraju na zahteve poljoprivrednika. Govoreći o predloženom budžetu za 2015. Bogosavljević Bošković je navela da je on manji za oko 10% u odnosu na ovu godinu. Kupovna moć merena odnosom prosečne neto zarade i prosečne i minimalne potrošačke korpe u oktobru je bila veća nego u septembru, zahvaljujući povećanju prosečne neto zarade kao i smanjenju vrednosti obe potrošačke korpe, navodi se u analizi Ministarstva trgovine. Za pokriće prosečne potrošačke korpe u oktobru je bilo potrebno 1,53 prosečnih zarada, a za pokriće minimalne bilo je dovoljno 0,80 prosečne zarade, koja je iznosila 44.938 dinara. Prosečna potrošačka korpa u oktobru iznosila je 66.308 dinara i manja je nego prethodnog meseca za 1,21% ili 817,92 dinara. U odnosu na oktobar 2013. godine prosečna korpa veća je za 1,74%. Minimalna korpa je iznosila 34.432 dinara i manja je za 1,54% ili 541,48 dinara nego u septembru. U odnosu na oktobar 2013. godine ta korpa veća je za 1%. Pri tom je u oktobru prosječna isplaćena zarada nominalno veća za 2,2% i realno za 2,4% nego prethodnog meseca. Potrošačke cene proizvoda i usluga u oktobru su u proseku bile manje u odnosu na septembar za 0,2%. Kupovnu moć iznad proseka Republike imali su Beograd, Novi Sad, Pančevo i Užice. U svim gradovima koji se statistički prate prosečna mesečna neto zarada je pokrila minimalnu potrošačku korpu, a nije bila dovoljna za pokriće prosečne. Najveću neto zaradu statistika je registrovala u upravljačkim delatnostima i savjetovanju 207.148 dinara, uslužnim delatnostima u rudarstvu 132.500 i računarskom programiranju i
i konsultantskim delatnostima 121.699. Najniža neto zarada registrovana je u delatnosti putničkih agencija, turoperatora i rezervacija, 18.307 dinara, proizvodnje odevnih predmeta 22.831 dinar i iznajmljivanju i leasingu 22.832 dinara. Dinar je danas ojačao prema evru za 0,9% i zvanični srednji kurs je 121,28 dinara za evro. Srpska valuta je ove godine bila najjača 1. januara, kada je 1 evro koštao 114,64 dinara, a najslabija 18. decembra, kada je evro koštao 122,63 dinara. Centralna banka je ove godine na međubankarskom deviznom tržištu prodala ukupno 1 milijardu i 755 miliona evra, a kupila ukupno 230 miliona evra da bi ublažila kolebanje kursa. Gradonačelnik Jene Maglaj i predstavnici kompanije Dunav osiguranje uručili su u subotu učenicima školskog centra sa domom učenika Dusite Obradović novogodišnje paketiće. Kompanija Dunav osiguranje paketiće je obezbedila u saradnji sa Pionirom, a na predlog gradske uprave oni su podeljeni deci sa oštećenim sluhom i drugim smetnjama u razvoju. Mislim da je kompanija Dunav osiguranje na ovaj način pokazuje društvenu odgovornost. Ovo su dani predstojeći praznici koji svako treba da ima, da kažem, jedan lep osjećaj trenutak u ovom momentu, lepo raspoloženje. Nadam se da s ovom donacijom, ovdje danas u Subotici je školi Dosita Obradović za njihove učenike, nadam se da je ovo, i uveren sam u stvari da je ovo bio pravi potez i zahvaljujem se zaista gradonačelniku na ovome predlogu. Mislim da su utisci sa ovog današnjeg deljenja paketića ili faktički ovog dočeka koji su nam tu deca priredila, mislim da su fascinantni i verovatno i za gospodine direktor i za mene. Lokalna samouprava smatra da treba da obratimo pažnju na socijalno ugroženo stanovništvo, između ostalog, pošto su tu predstojeći praznici, onda je red da posebnu pažnju obratimo na decu u socijalno ugroženim populacijama. Iz tog razloga nam je zaista bilo drago kada je kompanija Dunav osiguranje predložila mogućnost da oni učestvuju u jednoj akciji i kampanji. Zaista jedan veoma lep gest, 117 paketića je podeljeno deci, svoj deci koje pohađaju u školu i mislim da su i deca veoma radosna u tom smislu da su dobili lepe paketiće. Možda smo pomerili malo napred, pošto deca su danas već odlaze na kućama, počinje raspust, pa zbog toga smo malo pomerili napred da budu koliko god moguće svi tu, ali lokalna samouprava nastavlja akciju i sljedećih dana ćemo organizovati slične dodjele paketića. Ima još dosta privrednih društava koji su se priključili ovoj akciji u Subotici, koji doniraju paketiće za socijalno ugroženu decu i mislimo da i ta deca zaslužuju da imaju svoje lepe trenutke pred praznike i da ih malo obradujemo sa tim paketićima na taj način. Ipak ti praznici prođu, što bi se reklo, mnogo lepše nego inače. U okviru tradicionalne humanitarne akcije podele paketa povodom božićnih i novogodišnjih praznika koju organizuju Rotary klub Palić i mesna zajednica Palić, danas je uručeno 20 poklon paketa za najugroženije domaćinstva sa teritorije ove mesne zajednice. Sredstva u visini od 80.000 dinara za pakete koji sadrže osnovne životne namirnice, kućnu hemiju, sredstva za ličnu higijenu kao i slatkiše za najmlađe članove domaćinstva, obezbedio je Rotary klub kroz donacije prikupljene za vreme proslave Svetog Urbana. Već sama Rotary fondacija je osnovana sa jednim logom služenje zajednici. Pa mi nastavljamo i sad, iako je to bilo pre 100 godina, to je i sad aktuelno, i nama jeste cilj da budemo okruženi sa ljudima koji su što zadovoljni, što sretni, i ti pogledi, prvenstveno mislim na poglede dece, pogledi zadovoljstva i sreće kad dobiju ove poklone, to je nešto što nas gura da i dalje nastavimo raditi.
Izabrali smo takve porodice koje su velika porodica, nemaju mogućnosti za Božić ili za Novu godinu da imaju nešto da stave na sto, i tako je Rotari odlučio da će nam pomoći, kao što već je tradicionalno dobijemo svake godine od njih. I ima takvih članova gde su samci, gde nemaju penziju, još teže, jako su bolesni. Tako da smo takve porodice ili građane izabrali koji stvarno zavrede da dobiju te pakete. Dolazim već četvrti put u Rotari klub tu na Palić. Oni nama jako punu podršku i pomoć daju s ovim paketićima, pogotovo kad dolaze praznici, i ne samo kad je Božić, nego i kad je Uskrs, i onda dele paketiće. Paketići su raznovrsni, deca imaju slatkiša u njemu, ima hrane, namirnica i higijene. Tako da svaka njihova pomoć je nama najlepša i najbolja i puno smo im zahvalni zbog toga. Jedna od najuspešnijih kompanija u domaćoj industriji nameštaja, Forma Ideale, donirala je nameštaje u vrednosti od 150.000 dinara osnovnoj i srednjoj školi Žarko Zrenjanin. Nameštajem će oplemeniti prostor dnevnog boravka ove ustanove i učiniće svakodnevne aktivnosti korisnika prijatnijim i kvalitetnijim. Ovo je treći put kako je Forma Ideale pomogla u opremanju prostorija ove škole. Mi smo prepoznali karakter škole Žarko Zrenjanin kao jako značajan i jako bitan, pogotovo što pored obrazovanja, vaspitanja dece sa posebnim potrebama pruža mogućnost i dnevnog boravka, što je jako bitno za roditelje i porodice iz kojih potiču za deca, da bi mogli da normalno funkcionišu i da svoje neke redovne obaveze uspešno obavljaju. Pored tih donatorskih aktivnosti, naša kompanija je, evo danas od 22. ovde u Subotici predstavila i veliku akciju, promovišemo jednu našu kolekciju Wave, iskoristio i priliku da kažem, koja donosi 50% popusta na kolekciju namještaja za opremanje kuhinja, trpezarija, dnevnih soba i spavaćih soba, i jako je pristupačna za opremanje domova pred nastupajuće praznike. Tako da, eto, još jednom ja bih čestitao na prestupajuće praznike, dakle, svim Subotičanima, svim građanima Subotice i okoline, i pozvao sve one kompanije koje mogu da se pridruže ovakvim aktivnostima, da ove dane iskoriste, da demonstriraju svoju solidarnost i da pomognu svima onima kojima je to potrebno. To mi je onako baš zanimljivo da sad u ovom vremenu u kojem živimo, u civilizaciji našoj, kada vlada ta korporativna pohlepa, stoji jedna kompanija koja se zove Forma Ideale i koja ima jedan poseban identitet, a taj identitet svoj, tu svoju posebnost upravo iskazuje kroz to svoje društveno odgovorno ponašanje, odnosno kroz brigu o deci koje imaju smetnje u razvoju. Ovo je već treći put da se ova kompanija pojavlja u našoj školi sa donacijama koje su izuzetnog značaja za ovu decu. Pogotovo zato što znamo da je njihov doživljaj prostora otežan, teškoće su oko organizacije njihove u shemama mozga, znači prostorne. I kada je taj prostor u kojem oni borave opremljen u skladu sa njihovim potrebama, kada je taj prostor prilagođen njima i kada taj prostor u stvari kod njih razvija i određene estetske pojmove, e onda možemo reći da Forma Ideale u stvari utiče i na njihov sam razvoj posredno. Vaspitno kako pravi uslove za ambijent za njihovo učenje, tako i vaspitavajući decu, u kakvim uslovima treba da se živi. Raspust za osnovce i srednjoškolce u Vojvodini počinje u sredu 24. decembra i trajeće do 14. januara. Prema pravilniku o školskom kalendaru za osnovne i srednje škole na teritoriji Vojvodine za 2014-2015. godinu, prvo polugodište se završava u utorak 23. decembra. Školska godina u školama u centralnoj Srbiji završava se 30. decembra. Prema kalendaru obrazovno-vaspitnog rada za osnovne i srednje škole za 2014-2015. godinu, zimski raspust u školama u centralnoj Srbiji počinje 31. decembra i traje do 19. januara.
U subotu su održani neposredni izbori za predsjednika i 25 članova stalnog sastava Gradskog odbora Demokratske stranke u Subotici. Za predsjednika Gradskog odbora na mandatni period od 4 godine izabran je Slavko Parać. Parać je poslanik u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine, odbornik je, a ujedno i predsjednik odborničke grupe Demokratske stranke, Demokratska stranka, koja zastupa interese stranke u Skupštini Subotice. Književna promocija najnovije knjige Stihovi na struju 2 Roberta Tilija održana je u petak u Omladinskom klubu Skladište. Knjiga je objavljena neposredno pre ovogodišnjeg Beogradskog sajma knjiga i predstavlja zbirku prepeva rock pesama najbitnijih autora rock and roll muzike i poezije. Knjiga Stihovi na struju 2 je svojevremeni nastavak obimni bogato ilustrovane enciklopedije rock muzike Električni sanovnik iz 2007. godine i Stihovi na struju 1 iz 2011. godine. Moderator večeri Goran Grubišić, kantautor benda Wooden Ambulance. Prepev jeste nadograđivanje na... Ja u stvari najviše vidim tu spoj, da je najbliži tu u stvari spoj muzike i poezije. Da je to u stvari nekako najbliže mjesto. Proza se to ne može reći. Pogotovo kad je u pitanju rock poezije. Pogotovo kad je rock poezije u pitanju, ove su rock poezije, bez obzira koliko ima izvođača koji možda su folk, ili blues, ili soul, ali u principu to je rock poezija. Uvijek sam se trudio da to budu prepevi onih pesama koje mogu same za sebe, dakle, kao celina da stoje, bez obzira na muzički kontekst. Jasno, jasno. Osim što si hodio enciklopedija rock muzike, i što dobro poznaješ uopšte tu scenu 70-ih godina. Pa kraj 60-ih i 70-te, da, tu. Koliko je bilo teško odabrati od svih tih, kako da kažemo, bez ršina, bez merila, sami po sebi grandioznih i velikih bendova, umetnika, njihove najbolje pesme? Ili kako je kako si opipao koje pesme bi najbolje mogu da prepevaš, da prineseš na ove naše jezike? Da. Pa, prvi mi je, ono po čemu sam se povodio je bilo ono što bih ja potpisao. Dakle, ono što mi je tako, kad sam počito ili kad sam čuo ovaj izvorniku na engleskom, a kažem kako ja to nisam napisao ili kako ja nisam potpisao tu pesmu. Tako mi je i kod romana koje čitam, kako ja nisam to došao na to. A kako sam birao, pa bilo mi je i lako i teško, jer to je trajalo godinama. U periodu od 15. do 21. decembra na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 10 saobraćajnih nezgoda. U 4 saobraćajne nezgode jedna osoba je zadobila teške telesne povrede i 4 osobe su lakše povređene, dok je u 6 saobraćajnih nezgoda pričinjena samo materijalna šteta. U toku protekle nedelje pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici imali su 12 intervencija. Zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 9 do 12 časova u naselju Šupljak, na Kanješkom putu, na Paliću i u Bajmoku u ulicama Pačirski red, Jug Bogdana do Pačirskog reda i deo Mažuranićeve do Pačirskog reda. Od 9.15 do 11.15 struje neće biti u Subotici, u delu Kireške ulice od Vladimira Majakovskog do Dedinske, u delu Jovana Mikića od Kireške do Hrastove, u delu Vladimira Majakovskog između Jovana Mikića i Kireške, u Prizrenskoj, u delu Pavlovačke između Kireške i Hrastove, u Hrastovoj od Dedinske i Karla Bitermana do Mihajla Pupina. Zbog orezivanja rastinja struje će povremeno nestajati u periodu od 8 do 13.30 u Masarikovoj ulici, Paje Kujundžića, Prešernovoj, Dragiša Mišovića, Andrije Medulića i Koruškoj ulici. Na severnu zemljinu hemisferu danas je tačno 3 minuta posle ponoći stigla zima. U trenutku zimske kratkodnevice daljina sunca od zemlje bila je 147.175.920 km. To je razdaljina koju svetlosni zrak pređe za 8 minuta i 10 sekundi. Na današnji dan, posmatrano sa severne zemljine polulopte, na svojoj prividnoj putanji po nebu sunce se nalazi na najnižoj tački i njegovi zraci pod pravim uglom
iglom udaraju u zimski povratnik. U istom trenutku na južnoj zemljinoj hemisferi počinje leto. Najhladnije godišnje doba trajeće 88 dana da bi se završilo 20. marta na prolećnu ravnu dnevnicu u 23 sata i 45 minuta. U nastavku informativne emisije Kroz grad, sport. Jedan od najzanimljivijih duela 11. kola prve lige za odbojkaše odigran je u Subotici. Sastali su se Spartak i Borac iz Starčeva, a pitanje pobednika rešeno je nakon maksimalnih 5 setova. Odbojkaši Spartaka sigurnije su ušli u meč i osvojili prvi set rezultatom 25-22. Ekipa Borca relativno je lako izjednačila i na krilima prikazanog u drugom setu uspela da dobije i treći rezultatom 25-20. Delovalo je tada da su gosti bliži pobedi, ali je domaći tim u četvrtom setu pokazao karakter i mnogo bolju igru. 25-17 u tom periodu vratilo je samopouzdanje pred odlučujući set. Plavo-beli su u završnici imali više snage i živaca i sa 15-10 izvojevali pobedu konačnim rezultatom 3-2. Nakon ovog meča Spartak je zadržao šestu poziciju na tabeli i uspešno okončao prvi deo šampionata. Posle onako dobijenog prvog seta, drugi set smo potpuno stali. Uopšte nije bilo igre, jednostavno smo krenuli da nekom linijom manjeg otpora, čekajući njihove greške, što nismo na kraju dočekali. Međutim, pauza između setova, rekao sam im da jednostavno ne možemo da čekamo da se nešto desi u igri. Jednostavno moramo mi da napravimo situaciju u kojoj možemo da nešto uradimo. Tako je bilo od početka trećeg seta pa do kraja, od početka četvrtog pa do kraja tog petog smo sve konce, ja mislim, držali u našim rukama. Proradio je blok, pre svega izazvan dobrim servisom, opet, kažem, svojstveno mladoj ekipi ta neka, taj neki pad u igri. Međutim, moram biti samo zadovoljan sa ova dva boda kako je utakmica tekla. Sledi vremenska prognoza. Sutra će biti sunčano i toplo za ovo doba godine. Duvaće slab do umeren zapadni i jugozapadni vetar. Pritisak će biti iznad normale. Minimalna temperatura 4, a maksimalna oko 11 stepeni. Biometeorološka situacija će uticati relativno povoljno na većinu hroničnih bolesnika i meteoropata. Osobe sa srčanim oboljenjima mogu osjetiti izvesne tegobe. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi. Sledi podsjećanje na vesti dana. Delimična ili potpuna obustava nastave organizovana je u 12 osnovnih škola, kažu u resornom ministarstvu. U Subotici se polugodište završava regularno. Subotički školarci na raspustu od 24. decembra do 14. januara. Poljoprivrednicima isplaćena sva sredstva za subvencije za ovu godinu, tvrdi ministarka poljoprivrede. Kupovna moć u oktobru veća nego u septembru, pokazuje analiza Ministarstva trgovine. Bila je ovo šetnja kroz grad. Ostanite uz City. Prijatno večer.